Društvena odgovornost ne kao trošak, već kao benefit, moto je kojim se u Srbiji vodi preko 400 kompanija koji su prethodnih godina donirale novac i školama, i sportskim i kulturnim organizacijama. Upravo tim preduzećima Privredna komora Srbije već 12 godina dodeljuje nacionalnu nagradu Đorđe Vajfert, a među ovogodišnjim dobitnicima je i novosadska kompanija Neofiton. O tome šta ih motiviše da budu društveno odgovorni razgovaramo sa direktorom kompanije Neofiton, Zoranom Tadićem, koji je naš gost ovog jutra. Gospodine Tadiću, dobrodošli u jutarnji program. Čestitamo na ovoj nagradi. Dobili ste nagradu u kategoriji mikro i malih preduzeća. Evo da upoznamo i sve naše gledaoce, kome ste to pomogli? Pa naša kompanija koja postoji već 27 godina je tokom svog postojanja se trudila da pomogne ne samo ljudima koji su zaista ugroženi, poput deca kojima treba neka stipendija, pojedinim organizacijama koje treba pomoć, kao recimo boračke organizacije i tako dalje. Ali prethodnih nekoliko godina smo shvatili da način da se odužimo u društvu iz kojeg smo potekli jeste i da uložimo malo u školski sistem. I s tim u vezi smo pre nekoliko godina otpočeli razgovore sa Mašinskim fakultetom i Tehnološkim fakultetom koji se meni završio, da se otvori laboratorija za preradu plastike. Gospođa koja je bila neposredno pre mog gostovanja ovde je govorila o reciklažnoj ekonomiji i cirkularnoj ekonomiji, da kažemo, zabrani korišćenja kesa i dela ambalaže. Na taj deo ću se otvrnuti kasnije, ali kako god bilo, većina ambalaže koja se pakuje zaista jeste plastična, a većina proizvoda koje se nalaze uvek oko nas je od plastike. Pre svega govorimo o autoindustriji, većina plastičnih pozicija je napravljena od plastike, odnosno ovih unutrašnjih interijera, branika i tako dalje. Zatim, većina prekidača, štekera, sve ono što, da kažemo, se svakodnevno koristi je upravo izrađeno od plastične ambalaže. I s tim u vezi se broj profila koji se na fakultetu, da kažu, studenti mogu da odaberu, se povećao u prethodnih nekoliko godina, tako da je osim na Tehnološkom fakultetu, odnedavno se taj profil nalazi i na Mašinskom fakultetu. I u razgovoru sa profesorom Vilotićem, prodekanom Mašinskog fakulteta, i sa profesorkom Brankom Pilić iz Tehnološkog, shvatili smo da postoji potreba za modernom tehnologijom na kojoj će studenti moći da vrše vežbe, da se obučavaju. I prošle godine smo otvorili laboratoriju za polimere, koja od opreme ima mašinu za brizganje plastike marke Engel, kompletnu prateću opremu, robot i mlin, tako da jednostavno studenti imaju prilike da vide kako izgleda mala proizvodna celina u okviru svog fakulteta. Da, ono što moramo da kažemo da upravo to što ste donirali laboratoriji za polimere neće biti korišćeno samo u nastavi, nego će biti korišćeno s druge strane i u naučno-istraživačkom radu zaposleni. Sa druge strane, pošto ste rekli da veliku pažnju posvećujete obrazovanju, posredno ga pomažući, uključeni ste u sistem dualnog obrazovanja, ali tako? Pa jeste, znači... Ko su đaci koji bi mogli da rade kod vas? Pa oni su pre svega... Da, znači, na neki način, kad smo započeli ovaj razgovor, ja lično sam i našom kompanijom smo članovi Austrijske privredne komore u Srbiji i Austrija je jedna od vodećih zemalja u Evropi koja je primenila sistem dualnog obrazovanja. Kompanija Engel, koja je najveći svetski proizvođač mašina za brizganje plastike, svake godine primi između 300 i 350 mladih ljudi koji tokom godinu dana se obučavaju u sistemu obrazovanja i onda se uže stručno, da kažemo, doobrazuju tokom 4 godine srednje škole. I Engel iz tog, da kažemo, iz te grupe od 350 uvijek odabere 30 najboljih. I to se jednostavno pokazalo kao izuzetno efikasan način obrazovanja, zato što deca, osim toga što stiču, da kažemo, praktično znanje, oni se orijentišu, shvati kako izgleda raditi u kolektivu, saradnja sa kolegama, dolazak na posao. To je sve jednostavno jedna procedura koju svaki čovjek mora da prođe tokom svog sazrevanja. I ono što je najbitnije, kada završi srednju školu, on je odmah spreman da se uključi u radni proces i, da kažemo, taj proces prilagođavanja ili, kako kažu Englezi, learning curve je, da kažemo, neuporedivo vertikalnije. Oni jednostavno samim momentom završetka srednje škole su potpuno punopravni članovi
budući kolektiv. I ko bi to, recimo, od naših srednjoškolaca mogao da nađe, recimo, buduće zaposlenje u kompaniji Neofiton, to, na primjer, mašinci? Mašinci, ljudi koji završavaju srednju tehničku školu i naravno ljudi koji završavaju srednju hemijsko-tehnološku školu u Novom Sadu. To su, da kažemo, neke 3 srednje škole koje bi mogle da iznedre, da kažemo, buduće kadrove za industriju prerade plastike. Odlično. Možemo da dođemo kod vas da snimimo kad dođe prva generacija đaka, da vidimo kako izgleda ta praksa. Pa može, evo ja sad bih rekao, znači mi smo pre prilike 2 meseca organizovali jedan sastanak na kojem su bili predstavnici Privredne komore Srbije, predstavnici Austrijske privredne komore u Srbiji i nekoliko predstavnika najvećih kompanija za preradu plastike. Inače, čisto da kažem, taj sektor je izuzetno bitan. Samo ljudi koji su bili prisutni tog dana u kompaniji Neofiton pravi godišnji promet oko 300 miliona, a ceo sektor pravi negde oko 800 miliona evra prometa godišnje. Tako da je to verovatno jedan od najvećih, ako ne i najveći sektor vezano za privatne kompanije u Srbiji. I samim tim postoji potreba za zapošljavanje. Kao što smo, da kažemo, svi informisani u prethodnih pola godine ili godinu dana o odlivu mladih ljudi u inostranstvo, ovo je jedan dobar način da se mladi ljudi zadrže u Srbiji, da shvate da postoji perspektiva u našoj državi i da jednostavno sreća postoji i kod nas, a ne samo u inostranstvu. Jeste i najbolje od svega jeste što, sami ste rekli, ogromne cifre, što je dobar deo tog profita i dobar deo zarade ne zadržavate samo za sebe, već eto, donirate i vodite računa da budete društveno odgovorni. Svaka čast i hvala vam puno još jednom što ste bili naš gost.